Najmlađim sugrađanima na trgu pridružio se i gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić, koji je istakao da je cilj gradske uprave da tokom cele godine brine o deci, naročito o mališanima kojima je pomoć potrebna. Mi nekoliko projekata radimo na unapređenju ambijenta koji treba da pomogne djeci. Prije svega projekat Vrtiće moje pravo, koje podrazumijeva da i djeca koja su u riziku, djeca koja su na ulici, djeca koja nemaju, da ne kažu da nemaju ni krov nad glavom, ali mislim na romsku djecu, da i oni budu obuhvaćeni vrtiću. Zatim radit ćemo i za narednom periodu i dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama, narednih 15-20 dana, i to ćemo završiti. I niz nekih aktivnosti gdje stavljamo djecu u prvi plan, tako da ne samo da u okviru ove nedelje, dječije nedelje, svjetske nedelje, ne samo da tada vodimo računa o djeci, nego imamo niz nekih projekata da napravimo bolje djetinjstvo djeci i da napravimo bolje uslove za njihov rast i napredak. Na trgu su prikazane neke od aktivnosti koje romska deca rade u dnevnom centru kroz projekte kao što je Sportom do socijalne inkluzije, a za koji je Udruženje građana Otaharin 2016. godine dobilo prvu nagradu Evropske komisije. Zaista smo ponosni i na naše mališane i na trenere koji to odlično rade, i evo danas sa ovog mjesta šaljemo poruku i dalje. Potpisujemo inicijativu, to je jedna od aktivnosti gdje će gradonačelnik, također i dekan i gospođa Vuković potpisati ovu inicijativu za otvaranje prihvatilišta koja ide na sljedeću skupštinu, i želim da se zahvalim svim građanima i građankama grada Bijeljine koje su podržale ovu inicijativu. Prema rečima Jovanke Vuković, zamenika ombudsmana za decu Republike Srpske, Dečja nedelja je prilika da se društvu ukaže na potrebe i probleme sa kojima se deca susreću, ali i da se ukaže najmlađima da pored prava postoje i obaveze koje treba da se poštuju. Zvaničnom početku Dečje nedelje prisustvovao je i Dalibor Stević, dekan Pedagoškog fakulteta u Bijeljini, koji je najavio saradnju Otaharina i te visokoškolske ustanove.